अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, sada u ovih dana vidimo da u zapadnim i naprednim zemljama razvijaju se ili pokreti ili nacionalističke grupe u ovim zemljama i političari ovih partija, povećava se njihovo prihvatanje i napredovanje i raste nekako njihov broj sedbenika. I novinari pišu mnoge stvari o njima i onda sadašnje vlade, ljevičari ili oni koji nisu vrlo snažni i čvrsti da regulišu svoju politiku imigracije, jer zbog ove imigracije sve se ovo događa. Osim toga, ima nekih drugih također razloga. Međutim, na kraju sve ove stvari su zapravo vezano za muslimane. I oni kažu da muslimani u ovim zemljama trebaju biti nekako zabranjeni i dolazak muslimana zaustavljen, jer kažu da se ovi ljudi ne integrišu sa njima i stvaraju jazove. I nadalje, oni kažu da je njihova religija muslimana, da je to religija terora i da oni postupaju u skladu s tim. Ili kažu o muslimanima da ovi ljudi treba da napuste svoju tradiciju i religiju ako hoće da žive ovdje, treba da prihvate naš način života ovdje, tako kažu. Ako tako ne urade, onda to znači da ovi ljudi ne žele da se s nama integrišu i imaju svoj odvojeni identitet i posebni religijski status i žele to čuvati odvojeno. To znači da ovi ljudi, moguće da ovi ljudi onda budu opasni za našu zemlju, tako oni kažu. Apsolutno su neistinite stvari tu, da minareti džamija muslimana su za njih. Oni kažu za nas je to opasno i hidžab, odnosno pokrivanje žena je jedna vrsta opasnosti za njih i da njihove
i kažu da žene muslimana ne rukuju se sa muškarcima i muškarci se muslimani ne rukuju sa ženama i da je to za njih opasno. U Velikoj Britaniji ima samo jedan ili dva takvih političara koji govore ovim teroristima, navodnim teroristima, međutim u drugim zemljama stvoreno je jako mnogo halabuke i galame i skoro svaki dan dolaze izjave političara na svjetlo. Oni također predstavljaju ovaj dokaz i argument i kaže, vidite, stvar da su muslimani jedna vrsta opasnosti za nas dokazana je iz činjenice da u muslimanskim zemljama postoji ekstremizam i nezakonje do vrhunca. I kaže u našim zemljama također događaju se napade od ekstremista muslimana. I druge stvari su također protiv islama. Međutim, nažalost, ove stvari koje ovi ljudi spominju u pravu su da u muslimanskim zemljama elementi ekstremizma su tamo prisutni i oni su odgovorni za ove napade u drugim zemljama. I ova stvar i ova kritika i prigovor zapravo su im sami muslimani predali materijal za to. I kao što sam rekao, u muslimanskim zemljama ekstremizam i terorizam je vrlo otišao jako naprijed i teroristički napadi su napravljeni tu i tamo, počinjeni i ove grupe ekstremista i pobunjeničkih grupa, oni svo oružje dobivaju od zapadnih zemalja s ciljem da ostvare svoje ciljeve i protiv islama, neprijateljstvo koju oni imaju s ciljem da to pokažu, neke sile vrlo mudro su organizovale ove grupe. S jedne strane, vladama je data prividna ili skrivena neka pomoć i onda pobunjeničke i ekstremističke grupe također im je pomognuto na jedan način ili drugi. Da ne postoji ova pomoć Zapada, onda nijedna grupa ne bi mogla nastaviti za ovako dugo vremena da se bori. I ironija ove činjenice i ovo je vrlo žalosno da gdje god su muslimani podnijeli gubitak, to je zbog njihovog vlastitog rada, njihovih vlastitih dijela i njihovih vlastitih zavjera i pobunjeničkog ponašanja. Isto tako zbog neispunjavanja prava prema drugih ljudi, odnosno dužnost prema drugim ljudima i davanje prednosti i zbog davanja prednosti nacionalnim interesima. Ovo je odgovorno za to. Islamsko učenje zanemarujući islamsko učenje, oni su zbog toga podnijeli gubitak. I umjesto da poprave svoje duhovno stanje i umjesto da slijede pravila i zakon časnog poslanika, međutim, umjesto toga oni slijede pohlepu ovog svijeta i slavu, i političari, i upravljači, i uvodiči, i također ulema postali su stvar njihove prednosti. I ulema i vjerske vođe su udaljili na sve više naciju u mrak i odigrali su svoju ulogu u svjetlu ovih vjerskih učenja suprotnu stranu. Gledajući na okolnosti sadašnji i gledajući na ono što je Allah Đelešanu rekao, šta god, oni su trebali misliti na to i kakvi su zahtjevi vremena i trebali su vidjeti da u ovim uvjetima treba da tragamo za osobom, trebali su to uvjeti shvatiti, koju je Allah Đelešanu spomenuo da u takvim okolnostima da će
da će takva osoba vratiti vjeru iz velikih visina zvijezda gdje su zvijezde i da će ojačati religiju i ponovo će biti utemeljen položaj muslimana. I ne samo ovo, ovi ljudi su potpuno nemarni o tome. Zapravo umjesto toga oni se suprotstavljaju onome koji je poslan od Allaha dželešanhu i jako su otišli naprijed u tom suprotstavljanju, tako da u njihovim vlastitim zemljama i time što idu u nemuslimanske zemlje, oni su protiv te osobe i šire mržnju i neprijateljstvo i otišli su do takvih visina da su činili sve što su mogli. I onda Allah dželešanhu, osoba koja je poslana u skladu sa Allahovim obećanjem, oni također muče ljude koji vjeruju u njega. U Pakistanu pod zaštitom zakona ovo mučenje i tlačenje drži se na mnoge godine, zapravo decenije se događa tako. I u nekim drugim islamskim zemljama zbog straha od hođa i tiranske vođe i zbog tiranskih vođa Ahmedi su u velikom nemiru i pate i još uvijek pate i moraju prolaziti kroz ovakve situacije. Na nekim mjestima sada situacija se relativno olakšava, međutim u drugima se pogoršava. Da Allah dželešanuhu čuva zdravim i živim sve sljedbenike obećanog vjerovjesnika. Sada u Alžiru ova nepravda raste i policija uznemirava muslimane, Ahmedi muslimane i sudovi odlučuju šta god hoće i stavljaju Ahmedi muslimane u zatvore i nekima od njih je data kazna da ostanu u zatvoru 1 do 3 godine samo zbog činjenice da su oni rekli da mi vjerujemo u imama koji je obećan da će doći i mi vjerujemo u njega zato što Allah dželešanhu i njegov vjerovjesnik, oni su dali naredbu o tome da mi treba da vjerujemo u to. I ovi ljudi koji su u zatvoru su oni koji su kažnjeni ili oni koji čekaju na kaznu i oni su pod nadzorom policije ili oni koji su uznemiravani. Broj ovih ljudi je sada veći od 200. I svi oni, uprkos svih ovih teškoća kroz koje moraju prolaziti, izrazili su i rekli kakvu god teškoću oni nama nametnu i zadaju, mi nećemo odustati od svoje vjere. I Ahmedi muslimani kad proglase ovo i kažu ja moram vjerovati u sve što je rekao Allah i njegov poslanik i ja moram dati prednost svemu onome što oni kažu nad svim drugim stvarima i za ovu svrhu, ako treba da dadnem najveće žrtve, ja sam spreman na to. Tako ovi ljudi kažu. Onda niko ne može uzdrmati uopšte njihovu vjeru. Međutim, ovi ljudi koji čine ove sve nepravde u ime Islama i u ime Allaha i u ime njegovog poslanika, oni koji to čini treba da zapamte da Allah dželešanuhu gleda na ove ljude koji su mučeni i njihove dove i njihovi ibadet, njihove riječi stižu od Allaha. Kad sud Allahov donese odluku, onda ovi tirani i ovi tlačitelji neće nigdje više ostati. Treba da se boje ovi ljudi Allahove odredbe. I umjesto da nameću sve ove teškoće na Ahmedi muslimane, treba da pogledaju na svoje vlastito stanje. Prelijepo učenje Islama, oni postaju odgovorni za kaljanje ovog lijepog učenja Islama. Treba da pogledaju ovu stvar, da li ovaj cilj, je li njima dato to kao cilj njihovog života od Allaha dželešanuhu, je li im to svrha života, ako njihova ljubav i naklonost prema islamu nakon presuda koje sudije
izriču, ako budu slijedili to, onda islam i njegovo stanje, onda ljudi koji prigovaraju na islam, onda sva ulema je trebala jednoglasno misliti o tome da je Allah dželešanuhu dao obećanje da će se islam raširiti širom svijeta. Međutim, ovdje stvar je zapravo suprotna, a islam je okaljan. Šta je uzrok tome? Su li to teroristi i terorističke organizacije? Hoće li oni dovesti do pobjede islama? Je li to ono što je Allah dželešanuhu rekao? Da kroz ubijanje ćete širiti i trebate širiti islam kroz krvoproliće? Da li islam nema argumente i dokaze da se kroz to širi njegova poruka, nego kroz sablju i protivničke grupe i druge religije, da se sljedbenici tih ljudi, ovih grupa koje sam nabrojao, i žene i djece, budu podvrgnuti sablji i da se svi oni ubijaju i da se ubijaju stare žene i stare djece. Je li to svrha puta islama i širenja islama? Ako je ovo njihovo razmišljanje, onda većina uleme, njihove terorističke aktivnosti pokazuju na istu stvar, da je ovo ono što oni misle. Onda su ovo ti ljudi, oni koji su neposlušni naredbi časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i Allahu i časnom poslaniku. Oni varaju ljude. Oni su ti koji će biti zgrabljeni od Allaha i biti kažnjeni. Njihovim tlačenjem Ahmedi i muslimana i činjenjem svih loših stvari u ime islama, na temelju toga što oni imaju moć i vladu, što oni smatraju da je njihova pobjeda, treba da zapamte da jednog dana Allah šanuhu on će sigurno doći pred Allaha i onda će morati dati odgovor za svo ovo tlačenje i kritiku i svo tlačenje koje čine. Njihovo stanje je vrlo neobično i strano. S jedne strane postoji grupa takozvane uleme ili ekstremističke grupe su tu, ovi ljudi svuda u ime islama stvorili su bezakonje svuda u ime islama, a s druge strane imaju drugi ljudi, oni koji reaguju na ove aktivnosti ili pokazuju reakciju na to ili pod utjecajem zapadnog razmišljanja i pogleda, oni nemaju nikakve uopšte onda odnosa sa religijom. Umjesto da šire učenje islama sa sigurnošću ili da uopšte ih nije briga, ili oni su ili su potpuno nemani ili potpuno prekinuli veze s islamom. Dakle, umjesto da širimo prelijepo učenje islama i da ti ljudi šire i da kažu ovi ljudi govore pogrešno i laž, oni se zapravo na taj način slažu s njima. Njihova pogrešna interpretacija islama je predstavljena njihovim činjenjem. To pogrešno predstavljaju učenje islama. Straha od svijeta je postala prevladavajuća u poređenju sa strahom od Allaha. Zatim ima nekih upravljača, također vladara, koji se ne slažu sa hodžama, međutim ipak s ciljem što imaju straha da njihova vlast neće im izmaći iz ruku, oni neće to da popravljaju. Oni nemaju ništa sa religijom. Oni su vrle kukavice i nemaju opšte hrabrosti. I samo radi sebičnih nekih ciljeva koji su ih nadvladali, svi ovi ljudi šute i ne govore ništa. Drugim riječima možemo reći da svaki sloj muslimanskog društva, oni koji su poriču onoga koji je poslan od Allaha dželešanuhu, oni
su se udaljili od naredbi Allaha dželešanu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilo da čineći to ime islama i da učine da njihovi poslovi cvjetaju. I u pogledu obećanog Mesije oni kažu on je, Bože sačuvaj, iznoseći ovu tvrdnju da je Mesaje Mehdi, da smo mi počeli neki posao i koriste od toga. Međutim, ovi ljudi misle o lahkom putu zarade i da prošire svoje poslove u suprotstavljanju obećanog Mesije. Kroz to oni žele da njihov posao cvjeta. Njihov argument ne postoji, nije neosnovan i na temelju toga ovi ljudi samo govore laži. U svakom slučaju, u ime religije, ovaj sloj ljudi pravi posao u ime islama ili samo radi svojih svjetovnih ciljeva, oni daju drugorazredni položaj islamu. Svi ovi ljudi samo su i muslimani po imenu. Oni nemaju ništa sa istinskim učenjem islama. U ovim uvjetima Ahmedi i muslimani treba da razmišljaju kad vjeruju u imama ovog doba, onda oni imaju veliku odgovornost na svojim ramenima. Protivnici moraju činiti ove zvjerstva protiv njih i slično tome oni ljudi koji su se udaljili od religije i koji poriču postojanje Boga, ovi ljudi također se moraju nama suprotstavljati i moraju nastaviti svoje suprotstavljanje. I kad mi u pogledu ovih stvari koje oni kažu u ime slobode govora ili iznose ove izgovore, ovi će ljudi govoriti protiv nas. U ovoj situaciji hoćemo li mi onda se prepasti i šutiti ili i pokazati slabost vjere? Hoćemo li mi onda biti naklonjeni da vjerujemo ovim ljudima? Ako mi tako budemo postupali, onda kakva je korist onda da dođemo u bajat, u zavjet obećanog Mesija alejhi selam? Nama je rekao obećani Mesija, vi morate postupati u skladu sa naredbama Allaha dželešanuhu i morate slijediti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte gubiti svoju vjeru i nemojte dozvoliti da ikakav nered bude stvoren. Skupa s tim, imajte na umu ovu tačku da poruka Allaha dželešanuhu mora biti prenesena cijelom svijetu. Tako da utemeljenje Allahove jedinstvenosti bude to, da se utemelji Allahove jedinstvenosti prelijepo učenje Islama, da se raširi širom svijeta i da većina ljudi budu uvjereni u to. On je rekao, za ovu svrhu Allah dželešanuhu je nama dao da slijedimo uputu koju nam Allah dželešanuhu dao kroz časni Kur'an i treba da slijedimo tu uputu i u ovoj uputi rečeno je i to, a to znači na Allahovom putu s mudrošću i lijepim savjetom savjetujte, iznesite one dokaze i argumente koji su najjači i najsnažniji. Dakle, ovo je za širenje poruke, ovo je prelijepo učenje koje nam je Islam dao za širenje poruke Islama. Islamske naredbe i s ciljem da kažemo mudrost toga, mi treba da razgovaramo sa argumentima i s dokazima, a ne na način da ova takozvana ulema ovog doba ili ekstremističke grupe kako oni to čine. Sa sabljom širiti poruku Islama, nigdje Allah dželešanu to nije naredio. I onda svjetovne nacije i zemlje i vlade
Postoje određene stvari koji su među njima prihvaćene, ima određenih stvari koji su zaštićene zakonom, što nije odobrivo u religiji, što je nedozvoljeno u religiji, i u skladu sa religijom ove stvari ne samo da su ispod morala, nego u pogledu ovih stvari mi treba da raspravljamo i diskutujemo o ovim stvarima, ali ako druga strana postane ljuta i možemo privremeno to izbjeći ili reći selam i ukloniti se u stranu. Ovo će biti zahtjev mudrosti u to vrijeme. Međutim, ovo nije moguće da mi zbog ovih stvari, zato što postoji zakon ili druga osoba se naljuti, da mi treba da se slažemo s njima. Ako zbog straha ili zato što smo pod utjecajem drugih načina i puteva, ako nastojite da se s tim složite, onda je to pogrešno. I onda vi također se pridružujete u tom grijehu, učestvujete u tom grijehu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, to jest, to ne znači da mi treba da potražimo, da pokažemo toliko poučenosti i da se udaljimo od istine. Dakle, mudrost ne znači da mi pokažemo kukavičluk. Zapravo, dvije stvari, istinske stvari trebaju biti spomenute bez stvaranja ikakvog uznemirenja, nereda ili problema. Međutim, istina mora biti u cijelosti zadovoljena. Zato musliman uvijek treba imati na umu ovu stvar, šta je razlika između mudrosti i kukavičluka. Jasne naredbe Kur'ana su da treba da koristimo mudrost i sve što je pogrešno u islamu, mi to ne treba da radimo i trebamo da kažemo otvoreno da je to pogrešno i skupa s tim. Ovo učenje također tu, da mi ne treba da uzimamo ruke, ulakamo svoje ruke i da počnemo da se borimo i svađamo. Na drugom mjestu objašnjavajući istu stvar, Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, kad uđete u dijalog, u diskusiju s drugim ljudima, onda s mudrošću i sa lijepim savjetom treba da uljudno i disciplinovano i na lijep način govorimo i razgovaramo. Može biti da mnogo ljudi i hoće zbog ovog doba i što oni misle da je džihad, da treba da se širi islam sabljom, da je to stvar. Zapravo istinski povorka džihada je da je to veličanstveni zadatak i onda oni slijede zapravo licemjerstvo. Međutim, u svom mišljenju ovi ljudi su potpuno pogrešni. U njihovom pogrešnom shvatanju oni ne mogu staviti nikakvu krivnju na uzvišenu knjigu. To je njihova pogreška. To ne znači da oni mogu, da treba da stavlja na krivnju na Allahovu knjigu. Oni kažu u stvari istine i u unutrašnjih zbilja oni ne smije biti nikakve prinude. Međutim, prinuda bude učinjena samo onda kad su argumenti slabi. Allah, taj koji je poslao svog čistog poslanika i njemu objavio, to jest u prevodu, pokaže strpljenje koji su pokazali oni poslanike koji su imali visoku riješenost, odlučnost. Dakle, ovdje su svi poslanici stavljeni zajedno, da to neće biti više od strpljenja koje vi pokazujete, trebate pokazati toliko strpljenja. Onda Allah kaže da u stvarima vjere nema prisile. Onda Allah dželešanu kaže to jest s mudrošću i sa lijepim savjetom, ne prisilom, ne na grub način, prenesite poruku. I onda Allah dželešanu kaže, vjernici su oni koji potiskuju svoju ljutnju i ružan jezik. Ljudi koji koriste ružan jezik, oni zaborave svoje dostojanstvo i odgovaraju na isti način.
Je li to da Allah Đelšanhu bi dao takvo učenje da ljudi koji vam se suprotstavljaju i su protiv vaše religije, da ih ubijate i da pljačkate njihov imetak i uništavate, ili da potpuno uništite njihove kuće? Početne aktivnosti u islamu koji su bile u skladu sa Allahovim odobrenjem, to je bilo samo u tolikoj mjeri da ljudi koji podržu sablju bez ikakvog opravdanja protiv vas, oni budu ubijeni sabljom. I oni su, gdje god su podnijeli gubitak, oni su tako postupili. Gdje je rečeno da ubijajte nevjernike sabljom? Ovo su neuki mulasi i neuki svećenici i nema nikakve stvarnosti u njihovim ovim izjavama i tvrdnjima. Bilo hođe ili oni koji kažu mi smo odgovorni da širimo islama, ili ljudi koji se suprotstavljaju islamu, oni kažu, islam kaže da nevjernici treba da budu ubijeni. To nije islamsko učenje. To uopšte nije islamsko učenje. Ovo je islamsko učenje muslimana, da drugi muslimani ne postupaju po tome. Ovo je to pravo učenje. Zbog njihovog, iz tog razloga, oni nemaju interesa u prenošenju poruke islama drugim ljudima. Ili zbog činjenice da obećani Mesija alejhi selam je rekao da neuki hođe bez ikakvog znanja, oni su takvi, ali mi moramo raširiti poruku ovu među muslimanima kao i ne među muslimanima, kao i među nemuslimanima. Mi moramo svima njima prenijeti ovu poruku. Zbog toga, u svojim krugovima, u svom okruženju, svaki Ahmedi treba posvetiti pažnju ovome. Jer prethodno, ako su ovi ljudi se skrivali i pokazivali su, provodili su život u licemjerstvu i vjerovali su da je islam religija terorizma, ako su to vjerovali. Međutim, sada ima određenih grupa koje otvoreno spominju ove stvari. I ne samo da nemuslimani ubiju muslimane, nego muslimani sami ubijaju muslimane i oni kaljaju islam. Tako da ovi ljudi prirodno se suprotstavljaju Ahmedi muslimanima. Jedna grupa, jedan poredak, jedna grupa sekta je protiv drugog i ubijaju jedni druge. U ovoj situaciji posao Ahmedi muslimana se mnogostruko uvećao. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, obećani Mesija kaže, osoba koja je vrlo gruba i koja postaje u ljutnji, izgubi svaku kontrolu, on nije u stanju da kaže bilo šta bazirano na mudrošću. Srce tog čovjeka je lišeno stvari mudrosti. Oni koji postaju jako ljuti i ne mogu da kontrolišu svoju ljutnju i ne mogu savladati svoj temperament, svoj narav. Ovi koji koriste ružan jezik, ružne riječi, ovi ljudi ne mogu govoriti istinu ili ljepotu istine. Njihova ljutnja i mudrost ne mogu biti zajedno. Kad osoba bude savladana ljutnjom, njegov intelektualne sposobnosti i su lišeni svih ovih stvari i on nikada ne dobiva pobjedu. Ljutnja je pola ludila. I ako ljutnja raste, onda postaje ludilo. Pravo ludilo. Ako je ljutnja i ludilo tu, onda ta osoba ne može govoriti mudre stvari. I ovo je ono što mi vidimo kod protivnika i drugih ljudi. Protiv nas hođe svuda pokazuju ovakvo ponašanje i stav. I ovaj sloj ovih ljudi kaljaju islam. Oni nisu samo protiv nas, nego su također protiv islama. Kad mi prenosimo poruku i kad predstavimo preljubio učenje islama ljudima, onda protiv islamske sile uvijek nam daju odgovor da to je ispravno. Može biti da ste vi miroljubivi ljudi, međutim većina muslimana ne vjeruju da ste vi muslimani i zbog toga vi ne možete predstavljati islam. Dakle, u ovakvim okolnostima naši izazovi su se mnogostruko uvećali. I svaki Ahmedi morate imati punu spoznaju u ovoj stvari. Da svaki postupak, svaka izjava te osobe treba biti predstavljanje islama. Ako ne prenosimo poruku,
Međutim, naše izjave, naši postupci moraju biti takvi da sve to prenosi poruku Islama. Onda za prenošenje poruke mi također trebamo vidjeti ove izjave koje je vrlo mudro rekao Hazrat Ali radijallahu anhu. On je spomenuo, postoji naklonost srca i želje. Neki ljudi su spremni da slušaju neke stvari i nekad u neko vrijeme nisu spremni da slušaju. Ponekad osoba nije voljna da sluša bilo šta, a ponekad su spremni. Zbog toga s ciljem nastojite uđete u srce čovjeka u skladu sa naklonošću i kakva je situacija te osobe, onda u skladu s tim govorite toj osobi. I u to vrijeme spomenite to kad je osoba spremna da sluša ono što ćete vi reći. Dakle, treba da posvojimo ovu mudrost. Hazreti Mesih Maud alejhi selam dalje kaže da nam je on dao uputu, da daje nam dalje uputu i kaže kad govorite, onda to recite poslije prikladnog razmišljanja i ukratko treba da mudre stvari kažete. Vrlo često mnogo diskusije nije korisno i kaže samo jednostavne stvari recite, iznesite izjavu i gledajte pravo u oči osobe i uši i pogledajte drugu priliku i tako nastavite govoriti tako. Ako se ovako budete razgovarali, ovo možete razgovarati ovako samo kad imate stalni odnos sa osobom. U ime slobode i slobode govora i slobode, nemoralno razmišljanje i da ih dovedemo u predjel morala. Ovo su religijski elementi i napore koje oni čine. Mi trebamo kroz mudrost i kroz redovne stalne kontakte mi možemo pobiti i dati negiranje svih ovih njihovih izjava. U Australiji Huzur kaže ima jedan sloj društva jedan sloj društva odšli su do takve krajnosti neprijateljstva, do tog stanja da su rekli ako muslimani, muškarci ne rukuju se sa ženama, trebaju biti izbačeni iz zemlje. U pogledu toga, kroz mudrost, svaki Ahmedi treba da radite prikladno i na lijep način treba da objasnite slično tome. U pogledu pokrivanja ima nekih ljudi koji su protiv toga ili u nekim zemljama. U pogledu džamija i minareta ljudi su protivno. Ima jedan izjava vođe jednog u Holandiji da svi muslimani trebaju biti izbačeni iz njihove zemlje. I muslimani koji pripadaju određenim zemljama trebaju biti izbačeni ili predsjednik Amerike želi da stavi ograničenje i zabranu na muslimane iz određenih zemalja da ne dolaze u Ameriku. Dakle, sve ovo je rezultat neislamskog razmišljanja i reakcije nekih muslimanskih zajednica su odgovorni za ovo njihovo ponašanje. Međutim, skupa s tim, istina o učenju islama i stvarnost, oni ne znaju, većina ljudi koji ovo radi. Zbog toga na svakom mjestu gdje god džemat ima priličan broj ljudi treba da djelotvorno prenesu poruku islama u skladu sa svojim tradicionalnim programima, tabligh programa širenja poruke i treba da kroz djelotvorne programe prenesu poruku islama u skladu sa porukom mira, treba da prenesu poruku ovim ljudima. Dakle, ovim zemljama gdje anti-islamske sile postaju snažne s ciljem da slomimo njihovu moć i prekinemo treba da učinimo svaki napor, ujedinjeni napor. To je samo moguće za Islam Ahmedija. Drugi muslimani, oni ne mogu pokazati stvarnu ljepotu učenja islama i oni ne mogu prenijeti poruku islama. To je nemoguće za njih jer nemaju organizacije koja ima znanje. Dakle, ovaj posao mora biti obavljen, moraju obaviti oni ljudi koji su povezani s obećanim svima islam. I to je suđeno i određeno da to bude učinjeno preko njih i kroz njih. Zbog toga važnost ovih stvari moramo kako treba razumjeti. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, obećani Mesija, kaže
जिस कदर जोर से बातिल हक की मुखालफत करता है उसी कदर हक Prisilom, zbog prisile, ove sile rade protiv islama što oni prisilom učinišu da nametnu. Oni zapravo ojačaju जोर से मुखालफत हो jačaju istinu, jer ako se suprotstavlja istini, onda istina postaje još snažnija. Mi smo imali ovakvo iskustvo i vidjeli smo da na svim ovim mjestima gdje se da se suprotstavljanje rađa, bude stvorena zajednica. Ako ljudi budu slušali, onda ne bude napravljen napredak. Dakle, ovo suprotstavljanje koji dolazi od neahmedi muslimana, mi vidimo da predstavljanje Ahmedijata je prisutno i gdje god je to tako, bude napravljen napredak. U Alžiru također, kroz naše propovjedne prenošenje poruke. Možda nismo radili toliko mnogo koliko je predstavljanje i prenošenja poruke prenešeno kroz ovo i sada događaj da su i muslimani zatvoreni. I koji su zatvoreni i ljudi na ljude djeluje to, ljudi ostavljaju utjecaj na to. Tako u drugim zemljama gdje su stvoreni ove suprotstavljanje, mi moramo širiti poruku Ahmedijata, istinskog islama i treba da predstavimo sve i sve više predstavimo ovu poruku. Kao što sam rekao, ovo miroljubivo učenje islama treba da bude rašireno i kao rezultat toga može biti da ponekad u određenim slovima da će rasti suprotstavljanje, međutim, neki primjeri izlaze na površinu da se suprotstavljanje pojačalo među kršćanima i isto tako među muslimanima. I u istočnoj Njemačkoj ljudi nacionalisti jako mnogo govore protiv islama, međutim, pošteni ljudi imaju dobar dojam i predstavljanje džemata se širi islama, tako da ne treba da se bojimo svih ovih stvari. Treba da budemo zadovoljni i sretni i da dalje uvećamo i ubrzamo svoje aktivnosti. Svi Ahmedi muslimani u skladu s svojom situacijom treba da postanemo dio ovog procesa širenja poruke. Obećani Mesija alejhi selam kaže sigurnost islama i s ciljem da predstavite istinu i da to otkrijete. Najvažnija stvar je da vi postanete primjer istinskog muslimana. I drugi aspekt je da ljepota islama, izvanrednost islama trebaju da raširite u svijetu. Da nas Allah dželešanu osposobi da svoje živote provedemo kao istinski muslimani i da budemo primjer istinskih muslimana i uprkos svog suprotstavljanja da ljepota izvanrednosti učenja islama, da to širimo širom svijeta, svuda u svijetu i da budemo zaštitimo istinski islam i da budemo ljudi koji pokazuju izvanrednosti i ljepote islama. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženaza namaz. Prva dženaza je za Materana Maulana, uvaženi Hakim sahib iz Kadijana. On je bio sin Muhammed sahiba. On je umro sa 97 godina, inna lillahi ve inna ilaihi rađun. Njegov djed Hakim Muniruddin bio je ashab obećanog Mesija alejhi selam i njegovo ime je bilo među 313 ashaba obećanog Mesije, čija imena obećan Mesija zapisao i u dvije knjige on spominje ova imena. Njegov otac je bio direktor u školi i 1905. je bio snažan zemljotres. Čim se u Kongu, on i druga djeca su bila na čudan način spašena. Rahmetli Hakim, rođen je 1920. Bakiri, činim se. I u Lahoru je završio neke ispite, onda je došao u Kadijan i bio je 2 godine, obrazovao se na koledžu i stekao diplomu, neku diplomu. 1935. i 40.
Bio je pomoćnik na željezničkoj stanici, ja mislim, direktore. I kad je Muslima ovdje izdao apel za ovakve da ljudi posvećuju svoj život u islamu, on je kalifatom vremena rekao, ti radi svoj posao. Međutim, nakon kad je slušao hudbu da ljudi treba da posvete život služenju islama i da rade kao misionari, on je zbog svoje želje uporno insistirao i tražio to. On je ponavljajući pisao halifi i onda ga je halifa prihvatio kao misionara i tako da je dobio dužnost misionara. Molana Nazir Abdurrahim Munir Sahib, on je radio s njim kao pomagač i onda postao tamo misionar na dužnosti. Sveukupno 23 godine radio je na polju tabliha širenja poruke i na kraju 1970. je pozvan u Kadijan. Tu je bio učitelj u medresi i za 12 godina je postao direktor u Majlis Amela. I Nazim Darul Kaza, Sadr Majlis Ansarullah, član tog tijela. Bio je predsjednik Vakfi Džedid, upravitelj ili na dužnosti. 2011. bio je određen za predsjednika Anđuman Ahmedija i 2014. je služio u ovom svojstvu, tako da na ovaj način period njegove službe je vrlo širok i također išao na hadž, učio je časni Kur'an, imao je vrlo lijep glas, vrlo lijepo je učio Kur'an. Njegov oporuka je bila 1/10 i onda je to promijenio na 1/5 od ostavštine da daje za oporuku program. On je bio nesebična osoba, vrlo skromna, ponizna i predano je služio zajednici džematu. I čak je služio bili su mu nad njim mlađi osobe, ali je vrlo predano radio i služio, obavljao je svoj posao. Da Allah Đelešanuhu uzdigne položaj ovog umrlog i također da pazi na djecu. On je ostavio 3 ćerke u Pakistanu i 3 u Indiji i ima sinove koji ga služe. Da ih Allah osposobi da nastave da ispune svoj zavjet bajata s predanošću i da ih osposobi da služe zajednici. Druga dženaza je za Mukarram, sin Imam Salih Sahiba, koji je 4. marta sa 90 godina umro u Njemačkoj. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Je 1927. je bio rođen u Heri. 1940. položio je na koložeg ispite i onda svoj život posvetio služenju religiji i onda je upisao se za fakultet ili za magistarski i na koledžu u Lahoru je završio magistarski i onda je dalje se obrazao u Džamatul Bashirin i poslije toga njegova također djelokrug služenja vrlo širok. Poslije je otišao u Ganu i tamo ostao do 60. Od 60. 64. bio je učitelj u džamiji, u školi džemata i bio je misionar u zapadnoj Njemačkoj. Otišao kasnije u Nigeriju i do 72. je bio tamo. Onda se vratio u Njemačku 72. I 79. je bio određen za sekretara jednog odjeljenja. Bio je dodatni savjetnik za štampanje Kur'ana
i 1982. poslan je u Gambiju i tamo ostao 1 godinu i onda je bio premješten u Nigeriju i od 86. tamo je ostao od 86. i otamo je otišao natrag u Pakistan i tamo je služio kao učitelj u školi džamija i 88. onda je bio određen za vukalet i tasnif i radio za zajednicu do 88. Onda se penzionisao i bio je u Njemačkoj. U Njemačkoj također postoji situacija 72. u Pakistanu. On je pomagao Ahmedi muslimanima da dođu tamo iz Pakistana i obavljao posao oko imigracije. I Hazrat Khalifatul Mesih III je jako to cijenio, taj njegov posao. Ima nekih starih muslimana, Ahmedi muslimana koji su mi pisali, Huzur kaže Irfan Han Sahib, na primjer. On kaže, on je na nas pazio kao otac i također mi smo financijski bili u stisci. I on je tako bio pažljiv i rekao nam da ne treba da gubimo vrijeme. I ponekad bi pazio da ne gubimo vodu kad uzimamo abdest. I također neki ljudi. I nastoje da ljude čuva vezanim za zajednicu i također pazio na njihov odgoj. Bio je vrlo skroman i umjeren i ponizan, da Allah uzvisi njegov položaj. I da Allah blagoslovi njegovu djecu i osposobi ih da nastavi njegove vrline. On je također napisao neke knjige o Ahmedijatu. I treća dženaza je za Ibrahima bin Abdullah. Džemal Abdullah sahib. To je bilo njegov otac. 10. marta 2017. sa 81 godinom on je umro inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je dao zavid 2000. godine i njegova žena je dala prije toga zavid bajata. I žena je zapravo njega potakla da uzme dadne zavid bajata. Redovno je gledao MTA i odmah obiljao namaz, imao je veliku ljubav prema časnom Kur'anu. I služio članovima porodice, bio je ljubazan prema njima i bio je vrlo blag i ponizan. I cijelo vrijeme se borio da njegova porodica bude ujedinjena, bio je vrlo velikodušan i ljubazan prema ljudima, financijski je pomagao ljudima i nastojao da popravi njihovo financijsko stanje. Bio je vrlo gostoprimljiv i prema gostima džemata uvijek je bio zadovoljan i sretan kad god bi stizali. Od mladosti je bio dobro poznat zbog iskrenosti i gdje je bio zaposlen, svo osoblje je predano njemu i druge kolege, trgovci su bili na to vrlo iznenađeni. Da Allah dželešanu uzvisi položaj umrlih ovih duša i također da ljudi koji su ostavljali iznad da im dadne strpljenje i da ih čuva vezanim za zajednicu, za džemat. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر